Drugi modul Erasmus projekta Sport Diplomacy Academy, kojim je domaćin Sarajevo od 3. decembra, a trajaće do 9. okupio je 80 sportista i sportskih radnika iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Bugarske i Italije. O svemu više reći će nam naši večerašnji gosti, projektni koordinator Ismail Šehić i učesnik paraolimpijac Nijaz Memić. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, bolje vas našli. Znamo da projekat podržava Evropska komisija. O čemu se radi, koji je cilj projekta i šta u stvari Erasmus podrazumiva? Pa Erasmus je jedan veliki program koji traje od 2014. godine, traje do 2020. godine, u koji je uloženo 14,7 milijardi eura za ovakve i slične projekte. Ovaj naš Sport Diplomacy Academy projekat je specijalan projekat jer je to pilot projekat Evropske unije gdje smo mi pokušali da ne da uključimo sportiste kao što je to inače u Erasmus plus sportu, nego da uključimo sportske radnike, odnosno diplomate u sportu, da mi pokušamo da sama tema Sport Diplomacy Academy jeste poboljšanje kvaliteta sporta na Zapadnom Balkanu. Kao što vidite, tri su zemlje iz Evropske unije i samo smo mi Zapadni Balkan, odnosno zemlja koja nije u Evropskoj uniji. Mi želimo kroz ovaj projekat da kroz dobre prakse klubova, organizacija, institucija i drugih organizacija ove tri zemlje Evropske unije donesemo u Bosnu i Hercegovinu. Ono što mi želimo jeste da nakon dvije godine ovog projekta, naravno nastavimo još dvije, već smo aplicirali naredni dio projekta, da imamo 80 obučenih sportskih radnika koji će u svojim klubovima poboljšati stanje, koji će naučiti kako da se finansiraju strane Evropske komisije, Evropske unije, drugih evropskih fondova, kako će da nauče kako da se promoviraju, kako da rade svoj PR, kako da zarađuju novac i kako da ostanu samoodrživi. Tako da smo mi podijelili se u 4 modula kako bi mogli da u svakom modulu se fokusiramo na jednu određenu temu. Tako da je bilo u Bugarskoj smo krenuli sa tim kako aplicirati na evropske grantove, kako jedan klub može zaraditi novac, da ne zavisi od kantona, grada, države itd. Evo u Sarajevu već radimo. Fokus u Sarajevu, da. Tako, u fokus Sarajevu su dobre prakse gdje mi, naši govornici, naše institucije iz Bosne i Hercegovine predstavljaju dobre prakse u Bosni i Hercegovini i one loše, također strani klubove organizacije predstavljaju svoje dobre prakse gdje smo mi možemo da vidimo u stvari šta nama fali, šta mi možemo uzeti od njih, šta njima fali, šta oni mogu uzeti od nas, tako da ja ne mislim da mi, ja mislim da i mi možemo njima da ponudimo određene stvari koje one mogu da nauče sigurno, od nas. Sigurno, tako da je tako. Evo, krenuo smo 1.1.2019. godine. A otkud uopšte je ideja za tako nešto i evo kome je namijenjen sve ovaj projekat? Pa evo, ideja je u tome da smo mi shvatili da u Bosni i Hercegovini, generalno na Zapadnom Balkanu, kvalitet sporta je jako loš. Generalno jako malo se investira u sportske klubove i nemamo zakona u Bosni i Hercegovini, zakona o sportu. Onda smo mi željeli, evo, aj probat ćemo s ovakvim jednim projektom da donesemo nešto novo u Bosnu i Hercegovinu, da naši klubovi mogu da vide da ne treba da zavise od države ako žele da napreduju, da razvijaju svoj sport, da imaju što više i polaznika, i djece, i seniora, tako dalje. Tako da je to bila ona prva ideja, zato smo uključili sportske radnike, a ne direktno sportiste, jer mi želimo da ti sportski radnici, odnosno menadžeri, treneri, tako dalje, pokupe to znanje koje će oni naravno da prenesu na svoje sportiste. Tako da je to nešto što smo mi pokušali da napravimo drugačije, zato je taj jedan pilot projekat prošao jer on svake godine finansiraju 6 ovakvih projekata, odnosno 6 pilot projekata iz cijele Europe. Znači prema regijama i sa Zapadnog Balkana smo mi jedini dobili projekat. Ismaile, još ćemo se vratiti na vas i razgovarati o samom projektu, ali evo sada iz ugla učesnika, šta je ono što najviše analizirate i kada pričamo o Bosni i Hercegovini, koje su to stvari na koje stavljate fokus? Pa generalno ono možda što je i sam Ismail rekao, sama intencija Erasmus Plus programa jeste da na neki način uspostavi saradnju, transnacionalnu saradnju između klubova, sportskih radnika i samih sportista iz ovih zemalja koje su obuhvaćene ovim projektom. A ja kao neko ko je već dugi niz godina u sportu i neko ko je u doticaju sa diplomatijom u sportu u proteklih nekoliko godina imao priliku i da budem ambasador u projektima i kao ambasador jedne velike njemačke organizacije za ovaj dio Europe, znam koliko je bitno da ono što je zapravo namjena same diplomatije u sportu jeste da te negativne pojave odvojimo od samog sporta. Mi kroz ovaj modul koji odnosno kroz ova 4 modula, jedan je već završen, jedan je u toku i dva su pred nama, na neki način pokušavamo da istaknemo i ono što je dobro, ali i ono što je loše kako bi na kraju imali jednu sveobuhvatnu sliku iz onoga
što o čemu smo govorili kroz ova četiri modula koja su na programu. Ko su predavači, koja imena su evo najznačajnija? Pa ja ne bih izvadio nikog najznačajnijeg. Za nas su svi značajni, svima smo zahvalni koji su se odazvali da dođu. Imamo tu, evo krenut ćemo samo od danas, jer smo krenuli od Nacionalnog olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, gdje smo imali generalnog sekretara. Da, evo, dosta toga je već urađeno. Već smo imali jako puno govornika, pa smo nakon toga imali naših pet paraolimpijaca, gdje smo imali gospodina Nijaza, Amela Kapko, jednog trenera i osnivača pilatskog kluba Speed, bio je mali Ismail Zulfić, Nermin Memić, Elmir Jusufović, koji je isto reprezentativac u sljedećoj odbojci, Ismir Jusko je također danas govorio, nakon toga je bio gospodin Samir Avdić, također gospodin doktor Hirmija Kajmović. Sutra nas očekuje predstavnici Azra ispred SFK 2000, Nuđema, Softić ispred Trčanja i to. Imaćemo Tarika Trbića ispred profesionalnih sportista Bosne i Hercegovine. Također nam dolazi, danas sam bio ambasador Italije, Nikola Minasi. Tako da svaki dan imamo jako puno predavača, tako da ja stvarno ne bih izdvojio nikog i stvarno sam im svima zahvalni da smo pokušali da obuhvatimo što više sportova. Da, da, i svaki dan sigurno ima nešto svoje posebno. Jeste, da. Tako da svaki dan smo nekako napravili jednu grupu ljudi. Sutra evo krećemo sa temom žene u sportu. Tako da ćemo krenuti da vidimo stvar da imamo mi u Bosni jake žene koje vuku sportove, tako da ne možemo mi izdvojiti bilo koga. Tako da stvarno, ja sam zahvalan svima koji su odazvali, neki naravno nisu mogli, neki su preuzeli ranije obaveze, ali evo svima koji smo se obratili lijepo, stvarno se odazvali. I evo, do sada, koliko ste zadovoljni dosadašnjim dijelom? Imate već sigurno neki feedback. Pa znate kako, kad vam ustanu učesnici i pruže vam ruku i kažu ne možemo da počnemo sljedeći modul jer svi žele da se slikaju, da uzmu kontakte, da se druže s tim predavačima, znači da je to bio uspjeh. Jer ako neko sačeka samo da on izađe, tako da je to je greška. Ali mi smo stvarno danas, trebali smo završimo ovako oko 6:15, pola 7, mi smo završili oko 7:15 jer smo pomjerali za 15-20 minuta jer su neki ljudi žele da čuju još, da postavljaju pitanje. Naše najveće, kažem, cilj jeste da mi što više ponudimo od Bosne i Hercegovine, da pokažemo naše dobre prakse. I mislim da današnji dan je bio jako inspirativan za sve učesnike i ono, stvarno svi danas čestitali, ja se nadam da će sutra tako isto da se nastaviti. Gospodine Memiću, koliko su vama ovakvi projekti pomogli i jesu li uopšte? Šta je po vama najveća korist ovakvih i sličnih projekata? Pa u principu ja ću se nadovezati prije odgovora na to pitanje, na ovo o čemu je Ismail govorio. Današnji panel u kojem je nas pet paraolimpijaca prenosilo svoja iskustva je zaista nešto što Bosna i Hercegovina u ovom trenutku ima kao resurs u ljudima koji su tako jedan duži niz godina u sportu, a danas su ili sportski radnici ili još uvijek sportisti, i to je ono što mi možemo ponuditi kao zemlja koja je suorganizator samog programa. Što se mene lično tiče, na samom početku sam rekao da sam imao priliku da budem i ambasador i još uvijek u nekim projektima, i iskustvo koje se stiče u toj profesionalnoj karijeri i u samom sportu na neki način je podrška u ovakvim projektima. Ja sam neko ko dolazi sa nekim određenim iskustvom po ovom pitanju i zaista ponosan sam na činjenicu što je Bosna i Hercegovina možda jedina od svih zemalja, i evo Ismail će to potvrditi, na neki način smo inicirali ulazak parasportova u ovaj program. I to je zaista nešto što na što sam i ja i vjerovatno sama organizacija koja je aplicirala za ovaj projekat nešto na što moramo biti ponosni. Evo, moram priznati da projekat zaista sjajno zvuči, u stvari već se realizira i sigurno da imamo i povratne informacije. Jesu li učesnici spomenuta brojka od 80 ljudi koja je prethodno određena ili još postoji sistem prijave? Na koji način evo neko može da dođe, ne znam, 7. ili 8. dan da prisustvuje nekom predavanju? Pa dobro, ja sam direktor Bravo organizacije, odnosno organizacije koja je partner iz Bosne i Hercegovine, ja sam jedan projekt menadžera koji je pisao taj projekat. I mi u samoj aplikaciji smo naveli da će mi zabrati 80 ljudi, odnosno po 20 svake zemlje, koji će posjetiti na sva četiri modula. Mi smo imali jako jedan, ajde kažem, rigorozan i dugotrajan proces selekcije učesnika, jer smo imali stvarno jako puno prijavljenih, jer jako puno ljudi je željelo da ode na ova sva četiri modula. Mi smo izabrali 20 ljudi koji su išli u Sofiju, koji su trenutno u Sarajevu i koji će ići u Rijeku i u Milano. Naravno, mi otvaramo vrata svima, evo imali smo i danas goste i juče, koji su u svakom modu, u svakoj zemlji, kada bude sada u Rijeci, svi
Riječane, ljudi koji žele da dođu, da mogu doći u salu i mogu slušati govore, ako ih neki od govornika zanima. Tako i u Sarajevu. Evo, svi koji žele mogu sutra doći, mi ćemo otvoriti svoja vrata da poslušaju govore ljudi, da čuju, stvar, može ta osoba njihov idol i može to jedna prilika kada mogu da ga čuju. Tako da mi stvarno svima se otvorimo vrata da dođu u toku modula. Nažalost, ne možemo podržati sve da idu na ove ostale module, jer stvarno mi želimo da ovih sigurno 80 ljudi stvarno uradi nešto korisno. Sigurno, ali ono što je bitno jeste da se može slušati. Evo, kao što ste rekli, još dva modula prethode u Rijeci i u Milanu. Govorili smo i o koristi. Nažalost, nemamo više vremena, ali evo samo za kraj. Dakle, korist je, kada gledamo generalno, višestruka. Kako za grad, jel, tako za Bosnu i Hercegovinu, samim tim da dolaze udruženja iz različitih zemalja Evrope, upoznaće i naše društvo i sliku sporta Bosne i Hercegovine. Između ovih 80 učesnika već postoji jedna tako jaka veza da je zaista teško objasniti u ovako kratkom terminu koliko su prijateljske veze uspostavljene nakon samo jednog i pol modula. Koliko je unapređena saradnja između nas, ja sam sasvim siguran da je ovaj projekat sad već u ovoj fazi se može reći da je uspio. Da će, a nakon svega što se završi, između nas 80 će sasvim sigurno ostati toliko jake veze koje će u budućnosti rezultirati novim projektima i nekim dodatnim benefitima i za sport i za sport. Ja vjerujem da će postati i tradicionalan. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za Federalnu televiziju. Želim vam mnogo sreće. Hvala vam za poziv.